Dobroveče, pratite vesti na programu radio televizije Stara Pazova. Danas je 24. novembar 2020. Prema poslednjem preseku, u Srbiji je za 24 sata od COVID-19 preminulo još 37 osoba. Potvrđena su 6842 nova slučaja zaraze koronavirusom, a testirano je rekordnih 21476 građana. U Sremskom okrugu ukupno je aktivnih lica na virus COVID-19 1283, rečeno je na današnjem štabu za vanredne situacije u Sremskoj Mitrovici. I dalje je najviše aktivnih slučajeva u Sremskoj Mitrovici 405, a opština Pećinci trenutno beleži najveći procenat incidencije, odnosno novo obolelih na 100.000 stanovnika. U COVID centru opšte bolnice u Sremskoj Mitrovici leži 173 pacijenta, a 20 je na respiratoru, kažu nadležni. Kako su istakli iz Zavoda za javno zdravlje, epidemiološka situacija je i dalje vrlo ozbiljna, ali kontrolisana. Od danas pa u narednih 10 dana na snazi će biti nove mere vlade Srbije donete radi sprečavanja širenja virusa korona. Tako će do 3. decembra radno vreme ugostiteljskih objekata, restorana, kafića, barova, klubova, kao i trgovinskih centara, pozorišta, bioskopa i drugih ustanova kulture, te priređivača posebnih i klasičnih igara na sreću, biti ograničeno do 18 sati. Prodavnice i drugi maloprodajni trgovinski objekti radit će do 21 sat. Apoteke, benzinske pumpe u obavljanju delatnosti prodaje goriva i ugostiteljski objekti i drugi objekti koji vrše dostavu hrane mogu da rade bez ograničenja. Predsjednik Srbije Aleksandar Vučić uručio je danas zlatne i srebrne medalje za zasluge u borbi protiv koronavirusa institutima i ustanovama koje su odlikovane povodom Dana primirja u Prvom svetskom ratu 11. novembra. Nakon toga predsjednik je odlikovanja uručio i pojedincima na odvojenim ceremonijama kako bi se ispoštovale epidemiološke mere. Predsjednik Srbije Aleksandar Vučić primio je danas ambasadora Rusije Aleksandra Bocan-Harčenka i zamolio ga da predsjedniku Vladimiru Putinu prenese zahvalnost za pismo saučešća povodom smrti patrijarha Irineja. Vučić je također istakao da je prisustvo predstavnika Ruske pravoslavne crkve mitropolita Ilariona na sahrani patrijarha Srpske pravoslavne crkve bilo potvrda bliskosti dveju crkava i dvaju naroda. Ambasador Bocan-Harčenko je podelio svoje uspomene na patrijarha Irineja i njegovu posvećenost završetku radova na hramu Svetog Save, saopšteno je iz Vučićevog kabineta. Skupština Srbije počela je danas sednicu na čijem dnevnom redu su izmene i dopune poreskih i carinskih zakona kao i sporazumi o zajmu. Predsjednik Skupštine Srbije Ivica Dačić izjavio je da će međustranački dijalog biti nastavljen po planu koji je napravljen između Davida McAllistera iz Evropskog parlamenta i bivše predsjednice parlamenta Maje Gojković. Predlog budžeta za narednu godinu sa završnim računom za 2019. stigao je u parlament, a sednica na čijem će se dnevnom redu naći biće najverovatnije 8. decembra, izjavio je predsjednik Skupštine Srbije Ivica Dačić. Ministar financija Siniša Mali izjavio je danas da je Srbija drugi put ove godine izašla na međunarodno finansijsko tržište i emitovala obveznicu od 1,2 milijarde dolara kako bi refinansirala najskuplju obveznicu koja je emitovana 2011. godine. Mali je u Skupštini Srbije istakao da je ostvarena 6 puta veća tražnja od ponude i dodao da se preko 200 najvećih investitora na svetu javilo da kupi obveznicu, navodeći da je to istorijski rezultat za Srbiju i njene građane. Penzioneri sa prebivalištem na teritoriji opštine Stara Pazova, čiji je iznos penzije manji od 15.113 dinara, imaju pravo na jednokratnu materijalnu pomoć u vidu paketa sa osnovnim životnim namirnicama i sredstvima za higijenu.
Zahtev za ovu vrstu pomoći može se predati do 1. decembra u mesnim udruženjima penzionera. Staropazučani zahtev mogu predati mesnom udruženju u parku, a da bi se prijavili potrebna je lična karta i poslednji penzioni ček. Prednost na rang listi imaće samohrani korisnik ili korisnik u višečlanom domaćinstvu u kome je jedini izvor prihoda penzija. Svi paketi iz ove solidarne pomoći biće unificirani. U galeriji Mira Brtka Centra za kulturu Stara Pazova sinoć je otvorena izložba slika akademske umetnice Marije Gužvice iz Nove Pazove. Na drugoj samostalnoj izložbi u ovom prostoru, gde se prvi put predstavila pre 6 godina, prikazuje izbor iz prethodnog šestomesečnog stvaralaštva, ali u novoj fazi ne odstupa od figuracije i ženskog tela. Od 11 izloženih radova, 10 su akvareli većeg formata. Izlagala je napreko 100 samostalnih i grupnih izložbi u Srbiji i inostranstvu, a ovo joj je 15. samostalna. U decembru se planira izložba radova akademskih slikara iz Stare Pazove povodom 60 godina organizovanog institucionalnog kulturnog života u Staropazovačkoj opštini. Javno komunalno preduzeće Vodovod i kanalizacija obaveštava potrošače da će zbog neophodnih radova na vodovodnoj mreži u sredu 25. novembra u periodu od 10 do 12 bez vode biti domaćinstva u Golubincima, a u četvrtak 26. novembra u periodu od 22 do 1 posle ponoći bez vode će biti domaćinstva u Staroj Pazovi. Za sve dodatne informacije možete se obratiti dežurnoj službi vodovoda na broj telefona 022 310 330. U sredu nas očekuje hladno jutro sa slabim mrazem i maglom, ponegde u nižim predjelima i po kotlinama zadržavanje magle i niske oblačnosti veći deo dana, a na planinama i u krajevima bez magle bit će pretežno sunčano. Najniža temperatura od minus 3 do 1, a najviša dnevna od 5 do 11 stepeni. Bile su to vesti na programu Radio Televizije Stara Pazova. Hvala vam na pažnji, ostanite i dalje uz sadržaj Radio Televizije Stara Pazova i ostanite zdravi.